Briselski dijalog najvišeg političkog ranga nastavlja se sljedećeg ponedjeljka u 10 časova ujutru, potvrdio je novinarima u Briselu portparol šefa evropske diplomatije Peter Stano. Josep Borelj i Miroslav Lajčak će biti domaćini sastanka na kome će predsjednik Srbije Aleksandar Vučić i premijer Kosova Avdula Hoti drugi put nakon 16. jula razgovarati uživo. Stano je također pomenuo i koje će teme biti na stolu. Kao deo sveobuhvatnog dogovora o normalizaciji odnosa, na ovom sastanku će se razgovarati o aranžmanima nevećinske zajednice kao i rešavanje međusobnih finansijskih potraživanja i imovini. U oči razgovora na najvišem nivou, specijalni zastavnik Lajčak će biti domaćin četvrtog sastanka na ekspertskom nivou, na kome će se razgovarati o pitanjima nestalih i raseljenih lica, kao i o ekonomskoj saradnji. Taj sastanak će se održati tokom vikenda. Petar Stano je ponovio da EU kao posrednik u dijalogu neće komentarisati kako dve strane interpretiraju ciljeve briselskog dijaloga.